Kako ističu iz Doma kulture, u cilju zaštite građana i sprečavanja širenja bolesti izazvane koronavirusom, odložit će sve najavljene programske sadržaje do 1. aprila. Ovakva odluka saopšteno je doneta na osnovu preporuka Vlade Republike Srbije i Zavoda za javno zdravlje Čačak. U ovom periodu blagajna Doma kulture radit će svakog radnog dana od 8 do 15 časova, a kupljene ulaznice za programe zakazane u martu važit će za naknadno određene i objavljene termine. I Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis otkazuje programe koji su bili predviđeni da se održe do kraja marta. Također odlažu se i sve organizovane grupne posete sugrađana predškolskih ustanova i škola. Redom rad sa korisnicima se nastavlja, ali se čitaoci i korisnici prostora biblioteke mole da se pridržavaju zdravstvenih preporuka i sprečavanja mogućnosti širenja koronavirusa. U skladu sa daljim razvojem situacije i odlukama nadležnih institucija, Gradska biblioteka Čačak i Dom kulture obavestit će građane o daljim aktivnostima.